je Strahinja Mladenović koji traži pasom Željka Arsića, ali ga je lepo zatvorio Nikola Nedeljković. Maksimović, ponovo Aleksandar Gusnić, lepo Stević, stiže li ovo Gusnić? Da, sužava Gusnić, niko to nije isprtio, da, što se kaže. Pogrešio je Knežević, namešta se Arsić, pa Todorović, za trenutak Pavlović, ubačena lopta, skok Vukadina, pokušava Arsić, ne ide. Todorović, lak posao za... Tu je Arsić, kratka kombinacija, ubacivanje, ali je Vukadin najviši. Međutim, odbijena lopta, sjajna intervencija Mrdaka. Pajević. Pajević je blokirao Dušan Ilić, ali lopta je u nogama Kneževića. Lep pokušaj Grujića. I uspe da skoči kapiten domaćih Pajević. Uroš Vukašinović greši. Koristi to Maksimović, pa Ivanović. Evo prilike za Grujića. Grujić! Ali ta lopta ne pogađa mrežu. Greši i on. Zaustavlja ga Todorović. I evo sada prilike na suprotnoj strani. Uš, stativa. I jedan ulaz za goste. Ali ne, ne, ne. Biće offside u kome se na... Strelac je bio Tejić. A sada je... Napad je gostuju. Probao je fino Pavlović. U prilici je Radović da podigne loptu pred gol. Prošla je lopta, evo prilike za goste, ali je sada. Barića je treća. I evo, ovog trenutka je završena i ova utakmica u Obrenovcu. Dakle, što bi neko rekao, prazne puške, 0-0, malo šansi.